Samantha Power, administratorica USAID-a, prošle sedmice u Vašingtonu pohvalila je DIA aplikaciju koju je ukrajinska vlada razvila uz podršku njene agencije. Aplikacija omogućava ljudima da se povežu sa svojim vladama. U Ukrajini, na primjer, građani su aplikaciju koristili da prijave ruske vojnike u svom okruženju ili da plate porez. Power je objasnila na koji način će njena agencija pomoći drugim zemljama da koriste DIA-u. I am thrilled that USAID... Oduševljena sam što će USAID sarađivati sa Kolumbijom, Kosovom i Zambijom za početak na istraživanju kolaboracija na mnogim poljima, od poboljšanja njihovih trenutnih sistema do razvoja novih digitalnih usluga za građane. Pomoćnica administratora USAID-a Erin McKee ističe da će građani mnogih američkih partnerskih zemalja koristiti različite funkcije aplikacije u zavisnosti od njihovih potreba. Zambija će možda željeti samo da ima i pasoše, dakle da je građanima olakšano putovanje, dok će Kosovo možda zanimati sistem vladinih nabavki te potraga za otvorenim ponudama i koristit će ovu aplikaciju kako bi građani razumjeli zašto se koristi njihov novac od poreza. Zamjenica ministra u Ukrajinskom ministarstvu za digitalnu transformaciju rekla je za Glas Amerike da za sada jedna zemlja, Estonija, koristi tu tehnologiju i da će je vjerovatno slijediti još mnogo njih. Tak, naprklad, Estonija... Estonija, digitalno najnaprednija zemlja u Evropi od koje je Ukrajina mnogo naučila, prilagođava naše iskustvo i kreirali su aplikaciju baziranu na našoj mobilnoj aplikaciji DIA. Trenutno smo u pregovorima sa 15 zemalja kada je u pitanju aplikacija. Iz USAID-a ističu da će DIA pomoći građanima da se lakše povežu sa svojim vladama, a kako kažu, oni imaju puno povjerenje u sigurnost aplikacije. Informacije o ljudima su već u digitalnom formatu na globalnom nivou, uključujući i Sjedinjene Države. Ono što je ključno je da se te informacije kategorizuju i zaštite. Dakle, čak i ako ste meta hakera, oni mogu dobiti samo jedan dio ili pristup jednom elementu i nisu u stanju napraviti toliko štete, posebno kritičnoj infrastrukturi i ličnim informacijama. McKee je također objasnila kako, zahvaljujući DIA, USAID može pomoći Ukrajini na različite načine. Mi proširujemo i DIA program odgovornosti i transparentnosti i pomažemo u procesu bržeg pristupanja Evropskoj uniji, posebno kada je riječ o antikorupciji i reformama. Također smo mnogo uložili u energetsku infrastrukturu kako bismo zaštitili Ukrajinu i omogućili joj da lakše prebrodi zimu. Od maja 2023. oko 19 miliona Ukrajinaca koristi aplikaciju DIA.